U IPARD programu Ministarstva poljoprivrede predvidelo je nekoliko programa za razvoj, proizvodnju žitarica, preradu voća i povrća, preradu mleka i mesa i na kraju bolju ekonomiju u selima. Niš već ima spremne projekte koje je resorni većnik Jovan Stojković predstavio državnom sekretaru Željku Radoševiću. Fondovi će ići, znači, ulaganje u primarnu poljoprivrednu proizvodnju. Kad kažem u primarnu poljoprivrednu proizvodnju, mislim na ulaganje u voćarstvu, povrtarstvu, stočarstvu, vinogradarstvu i neki kapaciteti koji će to da prerade, znači prehrambena industrija. Da bi se konkurisalo kod evropskih IPARD fondova, potrebno je ozbiljno raditi, poručuje državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede. Potrebne su organizacione strukture, nova tela, stručnjaci i udružene snage lokalnih samouprava i države. I sve je to, kaže, ostvarivo. Naše očekivanje jeste da ćemo moći da u prvoj polovini 2016. godine imamo prve pozive i prve aplikacije, a napominjem samo da su nam po tom osnovu okvirno dostupna 175 miliona evra za period do 2020. godine. Osim novca iz fondova, ministarstvo nastavlja da traži i strane investitore, a zainteresovanih za poljoprivredu na jugu i jugoistoku ima. Kao primer, Radošević navodi Negotin, gde je nedavno sa italijanskom kompanijom potpisan ugovor o proizvodnji lešnika za početak na 190 hektara.